Iako je prošla 21 godina od završetka oružanih sukoba na Kosovu, proces normalizacije odnosa Beograda i Prištine slabo napreduje, a nije se, rekla bih, puno odmaklo ni sa rešavanjem pitanja nestalih i raseljenih kako Srba, tako i Albanaca i drugih nacionalnosti, to jest drugih građana. Zločin nema nacionalnost, ali pitamo se ima li pravde za žrtve? Mogu li se porodice koje su izgubile tokom sukoba svoje najmilije nadati istini i šta se desilo sa njihovim rođacima? O tome večeras u emisiji razgovaram sa izvršnom direktorkom Fonda za humanitarno pravo u Beogradu, Ivanom Žanić. Dobroveče, gospođo Žanić. Zatim sa šefovima delegacija Srbije i šefom delegacija Kosova u dijalogu zaduženim za pitanja nestalih, gospodinom Veljkom Odalovićem. Dobroveče i Ibrahimom Makolijem. Dobroveče i vama, gospodine Makoli. Prvo pitanje upravo za vas, gospodine Makoli. Koliko često se ovo pitanje o kome mi večeras razgovaramo u emisiji spominje u okviru dijaloga između Prištine i Beograda? Da li se pregovaračke strane negde slažu bar oko ovog pitanja, odnosno da li se u nečemu slažu kada je ovo pitanje na dnevnom redu ili svako ima svoje žrtve i svako traži krivce onog drugog. Pa dyshim që 20 vjet pas përfundimit të luftës në Kosovë, çështja me cilën përballemi më shumë ti ka të bëjë me mungesën e njerëzve, ose si që themi edhe në definicion, me përballja me personat e zhdukur, që natyrisht paraqet një nga pasojat më të mëdha të luftës në Kosovë. Është krejtësisht e kuptueshme, krejtësisht e sfidueshme që mos zgjidhja kësaj çështje do të mbaj peng jo vetëm zhvillimin e brendshëm, por do të mbaj peng zhvillimin e përgjithshëm në këtë kuadër dhe të marrëdhënieve ndëretnike edhe brenda Kosovës, por po ashtu do të ketë ndikime edhe në mes të Kosovës dhe Serbisë. Pa dyshim që në kuadër të dialogut të përgjithshëm me në temën e veçantë në të cilën ne po flasim sonte, çështjen e personave të zhdukur, që kjo problematikë zë vend tashin pothuajse 20 vjet që nga përfundimi i luftës, në veçanti nga viti 2004, kur është krijuar grupi për personat e zhdukur në kuadër të cilëve bën pjesë delegacioni i Prishtinës dhe delegacioni i Beogradit në ndërheqjen e Komitetit Ndërkombëtar të Kryqit Kuq. Gjithsesi, në këtë kuadër ne i trajtojmë gjitha çështjet që kanë të bëjnë me këtë kategori të luftës, sikur e thatë edhe ju më herët në hyrje të këtij emisioni, por po ashtu edhe më lëni ta përsëris që personat e zhdukur kanë vetëm një emër dhe ata janë personat zhdukur, gjithsesi, dhe natyrisht ju takojnë gjitha komuniteteve në Kosovë, sikur se dihet pjesa dërmuese të zhdukurve i takojnë shumicës shqiptare. Në kuadër edhe të dialogut të qoftë në Bruxelles, qoftë në Washington, çështja e personave të zhdukur është trajtuar, kujtoj, në mënyrë meritore, pa dyshim që edhe njëra edhe pala tjetër i kanë kërkesat e saja. Ajo që ka mund të them me përgjërsi të plotë është që ka një pajtueshmëri në kuptimin e trajtimit të kësaj çështje. Modalitetet dhe format mund të ndryshojnë, mund të kemi pikpamje të ndryshme, por me vetë faktin që të dyja palët kemi pranuar që ta trajtojmë me seriozitetin më të madh këtë çështje, domosdo flet për gatishmërinë që të përballemi përfundimisht me këtë pasojë të luftës në mënyrë që familjarëve të japim përgjigje për më të dashurve të e tyre,
dhe po ashtu që gjithë ata të cilët kanë marrë pjesë në këtë krim të luftës, krim kundër njerëzimit, që hynë në domenin e personave të zhdukur, të përbollen me drejtësinë, sepse kësisoj ne do të kontribuojmë me dy drejtime, se pari që familjarët të mësojnë për madhështërit e tyre, dhe se dyti të sankcionohen ata të cilët janë përgjegjës për këto tragedi që ka ndodhur. Gospodine Odaloviću, vi ste i predsjednik Komisije za nestale pri Vlade Republike Srbije, odnosno Vlade Republike Srbije. Zašto se više od dve decenije i dalje pregovara i dogovara oko ovog pitanja? Zašto i dalje negdje imamo, tačno čini mi se, 1630 osoba, je li tako, koje se još uvek vode kao nestale? I da li negde možemo da očekujemo dolazak do istine, šta je sa tim ljudima, gde je ta kočnica koja nas više od dve decenije koči da saznamo istinu? Pa, ono što naravno i gospodin Makoli je rekao, to je da postoji mehanizam radne grupe koji se bavi u okviru dijaloga pitanjem nestalih lica, u okviru dijaloga Beograda i Prištine, i naša radna grupa u stvari i gospodin Makoli jasno šefovi delegacija Beograda i Prištine. I ono što takođe želim da istaknem, ovaj period koji je za nama je period našeg intenzivnog rada i saradnje. Bez obzira na sve izazove koji su bili veliki, mi nikada nismo prekidali naš rad. Znači, kontinuirani sastanci, redovni sastanci, znači radne grupe i sastanci ad hoc, odnosno radni sastanci su nešto što se više puta godišnje organizuje i imamo taj mehanizam koji je do sada, mislim to moram istaći, rešio preko 1700 slučajeva nestalih lica. Znači 1638 nestalih u ovom trenutku je veliki broj. Ja ovaj prvi podatak nisam izneo da bih rekao sada da za nas ovo nije veliki broj, ovo je najteža posledica sukoba koji se desili na prostoru Kosova i Metohije i ne samo kao posledica, nego i to je nešto što u svakom slučaju zavisno od njegovog rešavanja dinamike u dobrom smeru i pravcu, ukoliko se intenzivnije rešavaju problemi, to vodi ka jednoj normalizaciji odnosa i jednim vraćanje poverenja, ukoliko se ne bude rešavala problematika nestalih lica, ona nas udaljava. Jer iz ovih 1683 nestale osobe, 1638 nestalih osoba, je desetine hiljada ljudi koji su najdirektnije zainteresovani za njihovu sudbinu. To su porodice, komšije, prijatelji, svi ljudi koji su neko ko ovo pitanje tretira i razmišlja o njemu i sa humanitarnog i civilizacijskog aspekta, i ono što od nas očekuje to je da naša dinamika i rezultati budu veći. I mi smo sami, kada pitate nas i kada sastanemo radnoj grupi nezadovoljni dinamikom rešavanja, i vrlo često smo i gospodin Makoli i ja neko koje s pravom, ja moram da kažem, ne u delu da mi ne radimo, nego s pravom zbog očekivanja rezultata, neko ko je kritikovan od strane porodica nestalih i Albanaca, udruženja njihova i nestalih Srba. Ono što ali ko je kriv zato što je dinamika takva kojom ni vi sami niste zadovoljni? A ono što smo prepoznali zajedno, znači prvo želim istaći da naša zajednička konsolidovana lista je dobar preduslov da mi ne tretiramo nestale lica po bilo kojoj različitosti, ni po nacionalnoj, ni po verskoj, ni po bilo kojoj drugoj. Jednostavno, naša lista koja je usaglašena između Beograda i Prištine je po abecednom redu. Znači, to je nešto što je jedno kvalitetno dostignuće i pokušavamo da ne vršimo podele te vrste, jer bi te podele samo nas još više udaljile, nego pokušavamo da sva ta lica za nas su nestala lica. Kada dođemo do informacije i pretrage lokacije ili posmrtnih ostataka, oni su za nas NN sve do trenutka dok ne budemo ih identifikovali i posle toga predali porodicama. Apsolutno smo neko koje je ovome posvećen. Ono što smo prepoznali zajedno, hvali, to su nove informacije i koje bi nas uputile na mesta, potencijalna mesta, znači sahranjivanja nestalih lica, i da bi naravno na bazi tih informacija koje bi
trebale da budu što je moguće tačnije i preciznije, da izvršimo provere i eventualno ekshumaciju. Ono što takođe je veoma važno, prepoznali smo zajedno, to je dodatna pretraga svih arhiva. Srbija se u periodu koji je za nama suočila sa svojim arhivama. Mi smo negde preko 2.500 dokumenta Međunarodnom komitetu Crvenog Hrsta predali u okviru ovog mehanizma, ali smo prepoznali da arhive koje postoje kod međunarodnih organizacija koje su bile prisutne na Kosovu i Metohiji nisu dobro ni detaljno pregledane, niti su otvorene i mi insistiramo zajedno, znači da se sve arhive otvore i da se stave na uvid da bi mogli da sa novim informacijama imamo više rezultata. Naravno, primetili ste da u posljednje vreme ova tema je aktualizovana na nekoliko nivoa. Znači, u Vašingtonskom sporazumu se nalazi pitanje nestalih, agendirano je. U briselskom dijalogu smo već imali nekoliko sastanaka i otprilike nastavili da radimo po nekim dogovornom dinamikom i mehanizmom. I svuda smo zajedno tražili otvaranje ovih arhiva. Naravno, dogovorili smo se, i to je dogovoreno i u Briselu, u okviru dijaloga, da i Priština sve svoje raspoložive arhive izvrši pretragu njih i stavi ih u funkciji traženja nestalih lica, jer do sada mi nismo imali s te strane nekih opipljivih i vidljivih rezultata iz razloga što oni koji posjeduju informacije te vrste nisu bili spremni da ih podele sa radnom grupom. Tako da, još jedno mesto je veoma važno istaći, to je London, odnosno na samitu zemalja Zapadnog Balkana u Londonu je ovo pitanje takođe visoko pozicionirano i pitanje nestalih lica je takođe u jednom regionalnom kontekstu predočeno sa posebnim akcentom da svi mi koji imamo mehanizme pojačamo naše angažovanje da kroz te mehanizme učinimo što je moguće više i to je ovo o čemu pričam, to je radna grupa naša sa kojom moram da vam kažem, imamo značajnih rezultata, ali mnogo je još posla pred nama, jer porodice su sve nestrpljivije, sve više zahteva imaju prema nama. Mi vrlo često nemoćni kad nismo u posjedu novih informacija, ali ono što takođe želim da istaknem, trebali bi da učinimo sve, da sve raspoložive informacije budu proverene, da vratimo informacije izvorima njihovim koji su dali, da im kažemo da li smo na lokacijama, koje su nam prijavljene pronašli, posle dostatke ili nismo, ili ako jesmo, šta je to? U svakom slučaju pričat ćemo i o tome. Tokom emisije, gospođo Žanić, kažu na Balkanu je sve politika. Koliko se negde ovo pitanje, odnosno pitanje nestalih, neopravdano politizuje i da li je to možda neka vrsta zločina prema ljudima koji su već jednom, nažalost, stradali? Tačno je, pitanje nestalih je možda jedno od najpolitizovanijih pitanja trenutno na Balkanu, odnosno na prostoru bivše Jugoslavije, možda najpolitizovanije pitanje između Beograda i Prištine. Kao što je rekao gospodin Odalović, 1638 ljudi se vodi kao nestalo. Međutim, to je mnogo veći broj ljudi koji su pogođeni ratom i ovom situacijom. Dakle, nije to samo 1600 ljudi, to je više desetina hiljada. I onda zamislite da oni 21 godinu žive sa tim saznanjem da njihovog oca, brata, dede, rođaka nema, da ne znaju šta se desilo sa njim, da oni znaju da su oni mrtvi, ali da prosto posmrtnih ostataka nema. Nemaju mesto na kojem bi ih se sećali, dakle ne postoji tam mesto gde su oni sahranjeni, gde mogu da ih posete, da ih se sećaju, već žive u toj jednoj agoniji više od 20 godina. Mi se ovim bavimo na nekom profesionalnom nivou, gospodin Odalović i ja
takođe mi znamo naše profesije i naše poslove, međutim kada se govori o nestalima, to su životi tih ljudi, njihove sudbine, to afektira čitavu njihovu porodicu, ali i njihovu zajednicu. I onda imate te tako neke značajne događaje u državi gde se političari onda odjedanput sete nestalih i eto kako je porodicama nestalih teško i njima, političarima je takođe teško što tih ljudi nema, a zapravo oni tu tragičnu sudbinu koriste da bi dobili neke političke poene, što je u najmanju ruku nekorektno i ružno, zato što posle 20 godina izaći pred porodice, a ja isto kao i gospodin Veljko Odalović izlazim pred te porodice i razgovaram sa njima, vi njima morate da objasnite kako je to moguće da je neko poslednji put viđen živ, a da ga sada 20 i nešto godina nema. I gde je on i kako se to desilo i zašto je zakopan negde u nekoj masovnoj grobnici ili u nekoj pojedinačnoj grobnici gde ne postoji nikakvo obeležje. To je vrlo teško objasniti i vrlo je teško razgovarati sa tim ljudima i naći bilo kakvo opravdanje što je prošlo 20 godina, a njihovih najmilijih nema i ne znaju ni gde su, ni kako su stradali, ni ko je odgovoran za to i zašto se ti ljudi i dalje nalaze na slobodi, a nisu u zatvoru. Izvedeni pred ulicu. Tako da, politika je jedno, a život tih porodica i njihovih prijatelja i rođaka je nešto sasvim drugo. Visoka politika je s jedne strane, a realan život je nešto sasvim drugo. Hvala puno, gospodine Odaloviću. Maločas ste spomenuli Vašingtonski sporazum. Jedna od stavki ovog sporazuma je i intenzivnije rad na rasvetljavanju sudbina upravo nestalih i povratak raseljenih. Nedugo nakon tog susreta u Vašingtonu u blizini Raške pronađeni su posmrtni ostaci, čini mi se 15 do 17 osoba za koje se sumnja da su albanske žrtve sa Kosova. U kojoj meri je Beograd zapravo primerom ovog svog postupka, odnosno primenom obaveze koja je preuzeta u Vašingtonu, napravio pozitivan korak ka normalizaciji odnosa između Prištine i Beograda? Ono što treba znati to je da istražni organi Republike Srbije prema informaciji koju su imali već 5 godina na toj lokaciji vrše pretragu zajedno sa komisijom, odnosno sa delom radne grupe koja je vodila celu tu aktivnost. Sve smo to zaradili krajnje transparentno uz prisustvo predstavnika prištinske delegacije, uz prisustvo predstavnika Međunarodnog komiteta Crvenog krsta, Međunarodne komisije za nestalica, Euleksa, vrlo često sa porodicama, predstavnicima porodica vodili otvorene razgovore, omogućili ponekad da dođu i da vide sve to što mi radimo i cenim da je to nešto što je bio jedini mogući način kako da mi koji nosimo odgovornost ovog posla pošaljemo odgovore i porodicama, a i široj javnosti, pa čak i politici, ako politika želi da od toga napravi bilo kakav plus ili minus. Znači, ova lokacija je pronađena pre nekoliko dana, potvrđeno je da na tom mestu su pronađeni su prvi ostaci, znači prvodice, a onda i postiju i to je lokacija koja je sada već po nalogu, već odmah po naredbi suda, višeg suda za odeljenje za ratne zločine, lokacija na kojoj će se vršiti kompletna pretraga i nadam se da ćemo vremenski uslovi to dozvole vrlo brzo to sve okončiti. Ono što želim da istaknem, znači mehanizam našeg rada, radne grupe, je da informacije koje imamo, Beograd ili Priština, koji iz bilo kog izvora dobijemo, a mogu da pomogu u rasvetljavanju sudbine nestalih lica, razmenjujemo i po njima postupamo. Mi smo na posljednjem sastanku radne grupe potvrdili bili da ćemo nastaviti ovu lokaciju. Umeđu vremenu smo pretražili još nekoliko lokacija koje su bile od strane Prištine zadnjih nekoliko godina ukazane kao potencijalna mesta gde se nalaze izmeštene grobnice, znači sa prostora Kosova i Metohije.
Mi smo u nekoliko navrata bili u opštini Medveđa, Novi Pazar, radili smo dugo na rudnici, tamo smo pronašli 54% ostatka. Ovo je bila lokacija koja je bila, kažem, informacija dosta pouzdana, ali ono što javnost treba da zna, preko 200.000 kubika kamena je prekopano na toj lokaciji u kontinuitetu za ovo vreme. Znači, mi nismo nijednog trenutka odustali, radili smo jednu detaljnu pretragu i došli smo do konkretnih rezultata. Ono što takođe želim da istaknem, to je da i mi imamo određenih zahteva koje je prištinska delegacija primila i nadam se da ćemo se sada u toku ove nedelje naći na lokaciji i da ćemo dogovoriti, znači, i pretragu nekih lokacija koja su od interesa za Beograd, odnosno za porodice nestale Srbe. Srba, tako je. Mislim da to, ta poruka treba da bude slana naizmenično, odnosno zajedno, kad god je to moguće, i time ćemo mnoge spekulacije i sve ono što ponekad može da bude prisutno u javnosti da prevazimo. O tome se razgovaralo vrlo otvoreno u Briselu. Znači, tamo su, i kada su razgovarali najviši zvaničnici Beograda i Prištine, prepoznali ove probleme, da znači nove informacije, arhive, dinamika rada, intenziviranje naše aktivnosti, to je isto u Vašingtonu prepoznato, to je nešto što nama je ta podrška i taj vetar u leđa trebao. Jer mi smo iskoristili u dobroj meri neke unutrašnje resurse. Vrlo malo novih informacija imamo ako ne budemo mogli da dođemo do iz drugih izvora do potencijalnim lokacijama i potencijalnim mestima. To je ono što je nama dragoceno, to je taj novi talas gde porodice od nas s pravom očekuju više rezultata, ali ti više rezultati su uslovljeni upravo novim informacijama koje i Priština i Beograd moraju da jednostavno provere i zato kažem, mi ćemo nastaviti ovu lokaciju i pretragu. Mi smo nedavno i po jednoj informaciji koju je Priština dala u okolini Sjenice bili zajedno na lokaciji, izvršili smo pregled te lokacije i sada ćemo posle detaljnih i ozbiljnih analiza videti šta ćemo verovatno na proleće raditi, jer mislim da vremenski uslovi to neće dozvoliti. Želim da istaknem da smo nedavno i sa prištinskom delegacijom bili na Košarama, jer smo imali informaciju o mestu sahranjivanja nekoliko vojnika koji se vode kao nestali, a koji su tamo strašno stradali. Tako da je ovo nešto što je nezamenjiv mehanizam. Znači, mi moramo, bez obzira na to što se ponekad ovo pitanje od pojedinaca politizuje i što ono, na kraju krajeva, svakako je deo nekih, ajde da kažem, i zbog velikog broja ljudi koji su najdirektnije zainteresovani za sudbinu svojih najmilijih, ali i od onih negdje političkih stranaka i pojedinaca aktualizuje. Mi možemo samo ovako da odgovorimo, ovo je samo, znači, jednim doslednim, principijelnim i poštenim pristupom na krajnje transparentan način radom na lokaciji. Mi ćemo sada imati u toku ove nedelje, već praktično imamo na lokaciji i predstavnike prištinske delegacije, predstavnike Euleksa, predstavnike Međunarodnog komiteta Crvenog krsta. To je u vezi onih zahteva koje je vaša kancelarija, jel tako, poslala vezano za lokacije na Kosovu, jel tako? Tako je, to mi imamo, na posljednjem sastanku smo, ajde kažem, uslovno posebno apostrofirali pet nekih tačaka koje bi trebalo pretražiti dok ovi vremenski uslovi dozvoljavaju, ali ovo što sam počeo da pričam, to je da ćemo mi, na primjer, toku već od danas na lokaciji Kiževak imamo i predstavnike Prištinske radne grupe, imamo predstavnike Euleksa, Međunarodnog komiteta Crvenog krsta, Međunarodne komisije za nestala lica, Euleksa, UNMIK-a, znači krajnje transparentno. I pozvaćemo naravno i još neke zvaničnike da u toku nedelje obiđu lokaciju koji su najdirektnije zainteresovani, mislim prvenstveno na zvaničnike koji bi Washington, Brisel i London najdirektnije izvestili o tome šta se to dešava i šta mi to radimo. Tako da ja smatram da je to put i da je to način da jednostavno deo poverenja koje, koliko je to moguće, vratimo porodicama i da ono što mi radimo tom transparentnošću i nekom dinamikom poštovanja prvo žrtava, jer mi ovo radimo prvenstveno zbog toga da žrtvama i porodicama žrtava obezbedimo taj kakav takav mir, da im damo informacije koje smo dužni da ako uspemo do njih da dođemo, gde se nalazi njihovi najmiliji, da ih pronađemo, identifikujemo,
ali i da podržimo ono što je, mislim, gospodin Makovi rekao, da smo mi neko ko apsolutno se zalaže i za odgovornost onih koji su ove zločine počinili. Jer ovo nisu ljudi koji su se izgubili u šumi ili ne znam gde, pa ih vodimo kao nestale. Ovde sve ove žrtve i ovo su posljedice zločina koji su počinjeli, dešavanja nekih za koje porodice s pravom traže, a da vam kažem, imaju i pravo, da znaju ko je počinio zločine njihovim najmilijima, i na istražnim organima je da kada mi ove informacije razmenimo s njima, dođemo do određenih dokaza, do podataka, da podelimo sa istražnim organima i da oni postupcima koje oni vode procesuiraju, odnosno pokrenu postupku. Oni koji su krivi. Hvala vam puno, gospodine Odaloviću. Gospodine Makoli, od čega zavisi, dobro čuli smo od gospodina Odalovića, ukoliko vremenske prilike to dozvole da se određene lokacije krenu sa istraživanjem, odnosno ekshumacijom, ukoliko tamo bude utvrđeno da ima posmrtnih ostataka. Ali od čega zavisi da li će uskoro možda na nekim lokacijama na Kosovu krenuti istraživanje eventualne ekshumacija posmrtnih ostataka Srba koji su stradali? Faleminderit, pitanje će, hoće se ka tendenca të shkputjes në gjarive tash 20 vjet që kanë ndodhur në Kosovë, natyrisht që mund të ketë një reflektim jo të drejtë të gjithasaj që ka ndodhur në Kosovë. Se pare më djoni vetëm të para prakesht të dhe lidhe me disa qështje cila të diskutuan nga para folqit. E para u tha që këj proces është politizuar në mas të madhe, qka pajtohem për shkak të dy arsyeve. Bashkë krejtësisht i fështirë që çështja e personave të zhdukur të mos jetë ndikuar politikisht për dy arsye. E para, për shkak se njerëzit janë vrarë dhe janë zhdukur për arsye politike. Këtu pajtohemi të gjithë. Dhe dyta, pse është edhe i politizuar edhe politika është sepse nevojitet vullnet politik në rrallët e parë për të zhidhë përfundimisht çështja e personave të zhdukur. Ne gjithë jemi të vetëdijshëm se si kanë ndodhur vrasjet edhe zhdukjet. U përmend edhe Kizhevaku, në të cilin unë posa u ktheva nga lokacionin e Kizhevak, ku tashme vlerësohet që janë trupat e shqiptarëve të vrarë, të masakruar dhe të bërtur pastaj në brenda territorit Serbisë, sigurisht, jo për çështje humane, por me qëllim të fshehjes së gjurmëve të krimit. Ju e dini që deri më tash në territorin e Serbisë janë gjetur rreth 1000 viktima të trupave të shqiptarëve të vrarë, të masakruar në pjesë të ndryshme të Kosovës e pastaj të bartur brenda territorit të Serbisë. Natyrisht, po të mos kishte një qëllim politik, kjo nuk do të ndodhte në rrugë të para zvrasja, dhe pastaj nuk do të ndodhte bartja trupave të njerëzve, të cilët janë zhvarrosur dy herë më tepër, dhe pastaj janë vendosur në vende të ndryshme kjo është një histori e veçantë me cilën unë kujtoj që duhet ta kemi guximin edhe të përballemi të gjithë. E dyta është tru çështjen nëse do të ketë në brenda territorit të Kosovës nuk kanë munguar asnjëherë veprimet në drejtim të kërkimit edhe ulumtimit të fatit të personave të zhdukur, sikur e thash edhe në fillim, asnjëherë të ndikuar nga përkatësia etnike, politike ose të tjera të viktimave, konkretisht të personave të zhdukur. Ne edhe po të mos kishte ndonjë mekanizëm dialogus në mes të Prishtinës e Beogradit, ose edhe po të mos kishte shtytje të bashkisë ndërkombëtare me ligjin për personat e zhdukur të miratuar nga Kuvendi i Republikës së Kosovës, mekanizmat institucional shtetëror janë të obliguar që të hulumtojnë për fatin e gjithë personave të zhdukur në periudhën 1 janar 1998
der med 31 vjetorte vitit 2000. Në këtë kuadër, po bëjmë përpjekje bashkë me aktorët e tjerë, u tha edhe nga Zoti Udallovic, brenda mekanizmeve ekzistues, si që është grupi punës për personat zhdukur, që të mbledhim informatat të bollshme për mes cilave do të mund të lokalizojmë vendet të cilat mund të ketë viktima ose trupat të personave të zhdukur. Gjatë vitit 2019, brenda territorit Kosovës janë identifikuar trupat e disa pjestarve të komuniteteve pakicët, cilët janë readresuar në familjeve tyre, ndërka që këtë vit po ashtu kemi trajtuar disa prej lokacioneve, të cilat po thuaj si jemi në përfundim të ndërmarrjes së veprimeve vlerësuese në teren, që nënkupton, natyrisht për pos mbledhjes së informatave për punimit në kuadër të grupit të analizës, pastaj edhe trajtimin nga ana e prokurorisë speciale për krimet luftës, e cila do të na pajisë me urdhër për ekzaminim në teren. Kujtoj që çështja e zhdukurve, ose kur flasim për çështjen e zhdukurve, natyrisht është edhe politike, sikurse që është humane, është shumë humane madje, por këtë proces kujtoj që duhet të ruajmë nga politizimi procesit i trajtimit të saj, ndërka që kemi nevoj për mbështetje politike, sepse pa një mbështetje politike është pothuaj se e vështirë që të pretenduhet përfundimisht zgjidhja e kësaj. Nëse më lejoni, tha edhe Zoti Udallovic më herët, por po e flas edhe nga aspekti përvojës në teren, natyrisht që në të kaluarën janë gjetur më shumë trupa të të vrarëve të zhdukurve, për shkak se në një lokacion kemi gjetur madje edhe deri në 150-200 trupa, ndërka që tashmë po thuaj se me po aq veprime në teren, me 10-20-50 veprime në teren, gjindet një ose dy persona të zhdukur, për shkak se janë rastet jashtë zakonisht tashmë më të vështira, ki që tri grupe që i kemi të zhdukur në mas, që është Kraloni, Tërnja, grupi intelektual, Veni Mitrovic, doktor Adem Ademit dhe Krusha Vogël, po thuaj se gjitha rastet e tjera janë rastet të zhdukjeve individuale, të cilat e bëjnë jashtë zakonisht të vështirë, edhe ardhin drejt të informatat, por po ashtu edhe një hartë televizës tyre. Në anën tjetër, duhet jemi të vetëdijshëm që kryesit e krimeve do të bëjnë çmos që të fshihin informata, madje edhe të kërcnojnë ata të cilët mund të kenë informata, sikurse që ishte tazëm rasti para disa javëve ose muajve tashmë, të ish ministrit të punëve të jashtme të Serbisë, aktualisht kryetari i Kuvendit të Republikës së Serbisë, i cili ka kërcnuar drejt për drejt ata të cilët ofrojnë informata për kitazime vendodhen. Kjo është çështje serioze dhe për te i çështjes humane është çështje krejtësisht politike, sepse po të kishë në nivun me politik, nuk do ndodhin kërsnimet të tila. Në anën tjetër, gjeni të thënë... A da je takvi slučajeva bilo i se kosovske strane, svakako, dozvoljavam. Po, unë nuk në asni rast nuk jam indikuar nga cilë do veprim, dere më sot, e them me përgjësin më të madhe, dere më sot, jam involvuar në çështjen e të zhdukurve që nga fillimi i luftës në Kosovë me rasti i parë i zhdukjes në mas me 31 maj 1998, rasti po Klekut të ri, nuk kam hasur në asë një individ i cili është ankuar që është i kërsnuar nga dikush. Nuk më flasë për vete, sepse në asë një moment për kundrazi në masën më të madhe ka pasë dhe ka përkushtim që kjo çështje të zgjidhet. Unë nuk mund të përjashtoj mundësin që mund këtë rastet e tila, por që të vije publikisht të zëm nga një ministër i një qeverie i cili është edhe përgjegjës për krejt atë që ka ndodhë në Kosovë, sepse ka qenë pjesë e establishmentit politik të asaj kohë, e 21 vjetë pas përfundimit të luftës në vend që të ndjej këtë qardhje,
që se pokut mund të përmirësoj diçka 21 vjet nga kaluara vet e të përpiqet të jap zgjidhje këtij procesi jashtëzakonisht të rond për familjarët, të kërcnoj të tjerët për ofrim të informatave, natyrisht, na jap një sinjal jo të mirë që për kunder e deklarimeve të përherë pas hershme në teren, me gjithat, në Serbi dhe më të tjerë, ka politikan me pozita kyqe në shtetë, të cilët nuk janë të interesuar që të zbardhen zbardhët fati personave të zhdukur, dhe unë pres të kundërten, jo vetëm të zbardhët fati personave të zhdukur, por duhet të përgjigjem gjithë se cili i që është përgjegjës për zhdukjen edhe fshihjen e këtyre njerëzve 21 vjetë, pavarësisht për kë bëhet fjallë, dhe se dyti po ashtu për trajtimin dinitës të familjeve të personave të zhdukur. E drejta ndërkombëtare humanitare dhe drejta ndërkombëtare në përgjithësi, me plëtë drejtë ka vendosur në kodrin e viktimës të luftës familjarin e personave të zhdukur, sepse ata dhe më tutje jetojnë me ato që kanë duhë tash e 21 vjetë për para. Definitivno, hvala vam puno. Ivana, kako vi objašnjavate, to jest čime objašnjavate u poslednje vreme sve veće interesovanje i insistiranje međunarodne zajednice da se pronalaženje nestalih ubrza, kao i povratak raseljenih, a sve u cilju pronalaženja što bržeg rešenja normalizacije odnosa između Beograda i Prištine. Gde je tu interes međunarodne zajednice? Pa, evo, ja pomno sam slušala jednog i drugog sagovornika. Oba šefa delegacije, ja moram da kažem da prosto nestali ne mogu da se traže ni u Vašingtonu, ni u Briselu, ni u Londonu, ni u arhivama međunarodnih organizacija. Ja nisam protiv toga da se istražuju arhive međunarodnih zajednica, ali gospodine Odalović, složit ćete se da je važnije da se otvore arhive vojske i policije srpske, pošto su te arhive trenutno nedostupne, odnosno proglašene su za tajnu u periodu od 30 godina, tako da možda bi Komisija za nestale trebalo na prvo mesto da se zalaže da se arhive vojske i policije otvore i da se analiziraju redovni borbeni izveštaji vezani za sanaciju terena. Jer često se pod pojmom sanacije terena krilo sakrivanje tela u masovne grobnice. I to je konkretno bio slučaj u selu Rezala i 37. motorizovane brigade, gde su pripadnici srpske vojske ubili kosovske Albance, a onda ih sakrili na teritoriju Srbije, odnosno u masovnu grobnicu u Rudnici. Tako da na prvom mestu svakako da smo mi ti koji treba da učinimo sve sa naše strane da se otkriju lokaliteti masovnih grobnica. Svakako da je pomoć međunarodne zajednice dobrodošla i očigledno je da nam je ta pomoć neophodna, jer za 21 godinu nismo uspeli sami da rešimo ovo pitanje. Ali odgovornost je pre svega na nama da učinimo sve što je do nas da se otkriju lokaliteti. I tačno je da se pretražuje više godina lokalitet Kiževak, to je činjenica, do sada nisu otkriveni ljudski, odnosno posmrtni ostaci ljudi. Taj postupak i ti postupci jesu teški, zahtevni. Ja sam takođe bila na tom lokalitetu. Lokalitet je zahtevan, sada ide i zimsko vreme i to sigurno neće ići brzo, ali kada smo već nekoliko godina čekali da se pronađu posmrtni ostaci, onda mislim da treba što pre da radimo i na ekshumaciji, a posle i na identifikaciji. To takođe važi i za kosovsku stranu, da ne ispadne sada da ja zahtevam da se samo pronađu nestali kosovski Albanci, međutim činjenica je da je u Srbiji pronađeno
četiri, odnosno sad već pet masovnih grobnica sa više od 1000 posmrtnih ostataka i da za to niko nije odgovarao i da se za to ne vode istrage. Zbog čega se ne vode istrage i zbog čega se ne procesuira taj zločin? Razlog za to je što pred srpskim sudom nije moguće procesuirati zločin protiv čovečnosti po shvatanju tužilaštva za ratne zločine, pod šta bi moglo da se podvedu masovne grobnice. Dakle, ciljano skrivanje zločina na tajne lokacije. Moguće je, naravno, i procesuiraju se ratni zločini u vidu ubistva. Tako da to je moj stav da treba otvoriti arhive državnih organa Srbije gde je moguće pronaći nove potencijalne lokacije. Treba osnaživati svedoke i ponuditi im zaštitu za otkrivanje lokaliteta. Dakle, niko neće da otkrije lokalitet ukoliko on zna da taj zločin neće biti procesuiran ili ukoliko će on sam da trpi određene ili članovi njegove porodice određene pretnje ili štetne posljedice. Tako da taj problem je multidimenzionalan, nije samo to da nama treba podrška međunarodne zajednice, već treba i mi malo više da se potrudimo i da radimo na rešavanju ovog problema. Definitivno da bi trebalo više raditi, gospodine Odaloviću, šta je sa arhivama državnih institucija Republike Srbije? Koliko je realno očekivati njihovo otvaranje? Pa, znate da ima nekoliko stvari koje je dobro da razjasnim. Mislim, da bi valjalo da ova emisija nam prođe da ostanemo opet u nekoj, da kažem, u slobodnom među prostoru. Što se tiče arhiva, znači, 2500 dokumenata iz arhiva, policije, vojske, komunalnih preduzeća i raznih arhiva mi smo predali kroz mehanizam radne grupe Međunarodnom komitetu Crvenog krsta i po njima i danas radimo. Znači, to je ono što javnost mora da zna. Da li ima još u arhivama? Mi i dalje tražimo. Znači, dalje tražimo po određenim događajima, svojim Akoli je pomenuo nekoliko teških zločina, i mi tražimo informacije da li postoje zapisane u arhivama i evidentirane te. Znači, ono što bi javnost morala da zna, karakter sukoba na prostoru Kosova i Metohije je takav da tamo mi nismo imali klasični rat između Srba i Albanaca. Tamo je bio rat samo jedan rat, znači regularnih jedinica Republike Srbije protiv NATO agresije, a koliko je žrtava bilo civilnih i drugih, to je nešto što je apsolutno bilo i nešto što treba da se istraži i da se utvrdi odgovorno za to. Ono što je takođe važno, mi smo prošlog meseca, znači prema tim informacijama u severnom delu Kosovske Mitrovice ekshumirali 4 tela koja pripadaju kosovskim Albancima. Znači naša informacija, naša šema, naša skica. Znači, ništa se tu apsolutno ne dešava, ono što bi rekli slučajno, nego su to naše informacije po kojima i danas postupamo. Što se tiče arhiva međunarodnih, zašto smo arhive međunarodne posebno apostrofirali? Zato što smo iz nekih dokumenata do kojih smo došli videli da su postojali u arhivama dokumentacija koja nije apsolutno stavljena u funkciju. Mi smo pre 2 godine u okolini Đakovice radili jednu lokaciju, bunker se zove, gde je u julu mesecu 99. godine, znači italijanski kontingent KFOR-a, našao lokaciju, slikao, opisao. Trebalo 18 godina da prođe da se informacija koju su oni imali u posedu, ovu informaciju nije imala Priština, nismo imali ni mi. Je postojala u nekoj arhivi, nekom kontingenta KFOR-a, neke jedinice, koja nije bila stavljena u funkciju traženja nestalih lica. Našli smo dokument gde verifikatori OEBS-a u neposrednoj blizini, u okolini Podujeva, razgovaraju sa komandantom Uremija, ovo je zonio odgovornost, sa komandantom, sa upravnikom zatvora, koji kaže da je u zatvoru držao Albance, dva novinara i tako dalje. Znači, postoji u tim arhivama dokumenta koja nama mogu da pomognu. Ne kažemo mi da su oni jedini nosioci arhiva, ali ono što je prvi put stavljeno i kao obostrana obaveza je da i Priština
otvori arhive i te takozvane slobodačke vojske Kosova i nekih službi koje sebe su predstavile organizovanim jedinicama i gde su preuzeli odgovornost za sva dešavanja na teritoriji na kojima su oni postali. Znači, to je nešto što je realnost i zašto su te arhive dublje. Znači, oni koji su zločine počinili su poslednji oni koji će priznati da su zločini počinili. Znači, Rezale, mi smo imali izveštaj da je u Rezalu u jednoj akciji koja je bila, da je tamo, ne znam, 40, nemojte me vezivati sad koliko lice ubijeno, sahranjeno i nekom nečijom naredbom koja je i u Hagu bila predmet procesa koji je vođen, su tela izmeštena. Znači, grobnice koje nalazimo u središnjem delu Republike Srbije, tačna informacija je da je tačno 900 tela pronađeno do sada i 98% pozitivno identifikovano, i to su bila dela kosovskih Albanaca koja su posle identifikacije predata porodicama. Znači, ovo su izmeštene grobnice sa lokacija sa prostora Kosova i Metohije. Znači, mi sumnjamo da možda ima toga još. Svaku informaciju koju dobijemo mi je proveravamo. Znači, uopšte nemamo tu ni ograničenje, ni zastoj bilo koji. Znači, to je Priština, neko ko istakne zahtev, mi izvršimo pripremu i pođemo zajedno. Zašto ne možemo da dođemo do informacija? Sve ove informacije koje smo mi do sada imali, znači i za Batajnicu, i za Petrovo selo, i za Perućet, za Rudnicu i sada za Kiževak, smo dobili iz izvora naših. Znači, ljudi koji su se osmeli da progovore, rekli su da li su informacije tužilaštvu za ratne zločine ili jedinici za otkrivanje ratnih zločina Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ali ono što važno razjasniti, ja sam sa gospodinom Dačićem, kao tadašnji ministar spoljnih poslova i sadašnji predsednik Narodne skupštine, razgovarao posle one nesrećno interpretirane izjave. Znači, koje je gospodin Makoli spomenuo, je li tako? Naravno, mislim. Ta njegova izjava nije bila ni jednog trenutka usmerena na pretnje bilo kome ili da neko zaćuti. Njegova je bila isprovocirana time da mi s druge strane nemamo Albance, pripadnike te takozvane slobodilačke vojske Kosova ili neke druge koji će nam dati informaciju ovako kako smo mi dobili informacije za ovih 900 tela, da nas povedu na lokaciju i da pokažu. Znači, pazite, prostor Kosova i Metohije nije pustinja neka pa da je sve isto, nego zna se šta se desilo u kom kraju, ko je nestao, ko je ubijen, da nam daju informacije gde su tela. To nama treba. Verujte mi, znači, nama trebaju, znači, svi izvori mogući. Sve arhive moguće. Evo, dali smo jedan od zahteva je Lugovo, kod istoka, gde takođe kontingent KFOR-a slika tri žene koje su ubijene sa ličnim, sa identifikacijnim dokumentima. Samo mi pitamo, ljudi, prođite kroz vaše arhive, vidite gde su te žene sahranjene. Da odemo, da ekshumiramo ta tela. Znači, mi se ne bavimo ni time koje je zločin počinio, mi tražimo da se pronađu tela, a istražni organi neka rade svoj posao. Ima dokumenata koji upravo ukazuju da su u međunarodnim arhivama, u izveštajima raznih, znači da li je to bio UNMIK, da li je to bio KFOR, da li je to bila... Nalazi više podataka. Da li je to bio OEB, da li su to bili pojedinačni kontingenti KFOR-a koji su bili zaduženi za zone odgovornosti, jer tu je bilo negde 40 i nešto različitih kontingenata KFOR-a koji su se smjenjivali, mesta na kojima se dešavali zločini. Molili smo NATO da otvori svoje arhive, da iz satelitskih snimaka i bilo čega što može da nam pomogne, nam bude neko od pomoći. Mi smo, kad smo radili Rudnicu, dobili satelitske snimke, što je mene postaklo da ja verujem da oni postoje. Znači, lokacija Rudnica. Dobili smo februar, mart, april, maj, juni, jul. 6 meseci observirana lokacija. Satelitski observirana lokacija, mi smo dobili izveštaje za 6 meseci kako je lokacija izgledala. To jednostavno tražimo za sve lokacije, ne samo tamo gde su eventualno nestali Srbi, nego da nam pomognu, i ako imamo informacije o stradanjima Albanaca i lokacije o sahranjivanja, neka nam pomognu da bi mi mogli da jednostavno budemo neko ko će dati odgovor. Ali ovo što želim stvarno da istaknem, znači, gospodin Dačić ni jednog trenutka nije, i on nije uopšte to, znači, nije želeo da bilo koga zastraši, uplaši, da zabrani bilo kome, jer ja sam jedan od najbližih njegovih saradnika. Ako bi negde bio problem, pa onda bi bio problem između mene i njega na tu temu. Da li sam ja u ovome što radim na bilo koji način, bilo kojem radnjom, bilo kada, ugrozio bilo koji deo procesa
kada je u pitanju da li informacija, provera informacije, postupanje po njima i ovo što radimo. Znači, prosto jedno s drugim ne ide. Loša je bila, mislim da je bila prvenstveno novinarska interpretacija. On je u jednom trenutku to u kasnijoj jednoj izjavi na određeni način razjasnio, ali bi volio zbog Prištine, zbog kosovske javnosti, zbog kosovskih Albanaca da znaju da u njemu nemaju čoveka ko će na bilo koji način bilo šta od ovoga sprečavati i biti neko ko će biti faktor koji ometa ovaj proces. Imamo podršku njegovu i to je nešto što je sasvim sigurno. Hvala vam puno. Gospodine Makoli, negde sve smo bliži kraju ove emisije, imaju još toliko pitanja koje bih i vama i gospodinu Odaloviću i gospođi Žanić da postavim. Ono što mene zanima jeste konkretno od vas, šta je ono što po vašem mišljenju treba učiniti? Od Ivane smo čuli šta ona misli da bi trebalo učiniti kako bi ceo ovaj postupak bio efikasniji. Šta je ono što treba po vama učiniti da bi ceo problem brže bio, ajde da kažem, rešen? I da li vam se čini da negde, ja sam shvatila iz vaše priče, vaše gospodina Odalovića, da vi imate dobru saradnju po ovom pitanju, da li vam se čini da negde ta vaša dobra saradnja jeste i dobar primer kolegama i u ostalim oblastima da negde sarađuju u interesu svih građana? Deci, duke trajtuar qështjën e personave të zhdukur, krejtësisht qështë e humane nga ona e grupit punus për persona të zhdukur, duke qenë të vedishëm që me mira familje presin që të mësojnë për fatin e madoshërve të tyre, ne duhet jemi të përgjegjshëm, jo vetëm në deklarimet tona, jo vetëm në veprimet tona, më falni, por edhe në deklarimet tona. Prandaj, në këtë raport ne nuk mund të dim që ka mendojnë të tjerët, në këtë rast po përmend ish ministrin Dačić, ne nuk e dim që ka mund të ketë në mendjen e ti, por e dim se qëfar ka deklaruar. Përkundër kësaj, konsideroj që si delegacionin e kuadrë të grupit punuës, jo vetëm tash, por edhe në të kaluarën që nga themelimi, këti grupi është vlerësuar drejt rëndësia, e jo vetëm e mekanizmit, por e si cilit individ brenda këti mekanizmi, që ka koresponduar edhe me një tashuaj sukses në teren. Natyrisht, në kuadër të bashkëpunimit tonë, ka një klim të mirë besimit, e cila hetohet jo vetëm në takimet që kemi, por po ashtu edhe në veprimet në teren. E them që kemi pikpamje të ndryshme në takime, natyrisht nuk pajtohemi për shumë çka, sepse nuk mund të ketë trajtim të njëjtë për kundër faktit që në persona të zhdukur, gjithë se cili prej nesh, përpiqemi që të ofrojmë argumente, informata për mes cilave mund vi më shpejt të zbordja e fatit të këtyre personave. Nuk mund të trajtuat çështja personave të zhdukur brenda një emisioni sa do që zgjataj, por ne po përpiqemi që në këtë trajtim të kësaj teme shumë të ndjeshme, të gjejmë edhe mbështetës po ashtu, për gjithsesi të bartim edhe një kërkesë të gjithë ata të cilët na dëgjojnë edhe na shikojnë, në rast se mund të keni informata cilat do ato, të cilat mund na ndihmojnë në zbordhën e qoftë vetëm një personi, a janë jashtëzakonisht kontribus. Pse konsideroj që është më rëndësi të kemi çësje në arkivat ndërkombëtare, edhe pse unë pajtohem plotësisht dhe këtë e them me bindje të plotë që deri për ngjarjet, për të gjitha ngjarjet deri në datën 12 qershor 1999 do ekzistojnë në arkivat, qofshin ato të ushtrisë, qofshin të policisë, të Serbisë, ndërkaq që për ngjarjet të cilat kanë ndodhur pas 12 qershorit na duhet një bashkëpunim me faktorin ndërkombëtar,
përshkakte veprime të shumë mekanizmave në Kosovë të cilat mund të kenë informata të ndryshme. Ju e dini që më njëherë pas përfundimit të luftës, me kërkesën e Tribunalit të Hagës kanë vepruar patolog nga vendet të ndryshme të botës, ndërkaq që për ngjarjet të cilat kanë ndodhur pas datës 12 qershor, përgjegjës për sigurinë në Kosovë ka qenë Kfori dhe UNMIK, dhe besojmë shumë që mund të ketë informata për mes cilave mund të lokalizojmë vendet ku mund të ketë personat të zhdukur që i takojnë asaj periudhe kohore. Unë kujtoj që këtu nuk do duhet shtrohet dilema se kush është viktima dhe kush është fajtori. Duhet të them që gjitha ta persona që sot janë gjetur, ose këtyre ditëve janë gjetur në Kizhevak, por edhe qindrat e tjerë në Batajnice, në vendet të ndryshme, nuk kanë qenë pjesë e luftës në atë pjesë të territorit, por që janë bartur me qëllim të fshehjes e gjurmeve të krimit. Kjo na bën të besojmë që mund të ketë lokacionet të tjera në Kosovë, të cilat po ashtu janë zhdukur krimet që kanë ndodhur. Po përmendi vetëm një rast, është ofër fshatit Tërn i Suarekës, nga 23 persona të zhdukur, deri më sot nuk kemi asë një informat, e cila se po ku një person mund të na lokalizojnë nga ky lokacion. Në onën tjetër, po flasë për opinionin në këtë drejtim, është flitet që Kosova duhet të hapë arkivat e UÇK-s. Kemi trajtuar këtë çështje edhe në të kaluarën, jemi të gatshëm që ta trajtojmë kur do të qoftë, për shkak se në bazë të njohurive që kam unë edhe si shefi delegacionit, por edhe si pjesë e mekanizmave në Kosovë, nuk ka rënd që të shoh do një arkiv, do një pjesë të arkives, e cila mund të ketë informata sa i përket ndodhive të asoj ku. Është e vërtet që në kuadër të arkivave shtetërore ekziston një pjesë veçantë që flet për UÇK-n, por që nuk ka dokumente të UÇK-s, por ka dokumente të tjerëve që flasin për veprimtarinë e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Ne nuk e përjashtoj mundësinë që individ të cilët kanë qenë pjesë e luftës nuk kanë në një shënim personal që kanë bojtur në atë kohë, dhe dajtë cilëve ju kemi kërkuar me mirë kuptim që cilat do informat që mund të kenë dhe mund të në ofrojnë dhe që në mundësën gjetin e personave që dukur dhe të ishte jashtë zakonisht kontribuse në këtë drejtim. Në onën tjetër, si kur e thashë edhe me heret, ne kemi para vetës disa prej rasteve të cilat do trajtohen brenda territorit të Kosovës. Unë nuk mund të paragjykoj se cilit nacionalitet i takojnë, për shkak se këtë vërteton vetëm ekspertiza në fund. Kemi informata të cilat mund të na japi një pasyr paka shumë të sakt, por asun besoj asë Zotë Jodalovisht dhe asë kusht jetër nuk guzojmë që t'japim shifrat e sakta, për shkak se këtu mund t'jen mashtruse. Jo, dini gjatë periudës e luftës kanë ndodhur rime të dvërarve, të varosër, dvarosër dhe pastaj jenë bërtur në drejtime tjera, kështu që nuk e besoj që në këtë kuadër mund të flasim për diçka të veçantë. Por ndryshe, e them me përgjësi që... Gospodin Makoli, ja se izvinjavam negde, zaista imamo još mnogo malo vremena do kraja ove naše večerašnje emisije, da bih vas sve zamolila da negde budemo precizniji sa odgovorima. Takođe pitanje za gospodina Makolija, negde moram da dotaknem i to... Ono što smo imali prilike da čujemo jeste da pokret samoopredeljenje koje uživa veliku podršku na
veliku podršku građana na Kosovu, optužuje vladu Kosova da je netransparentna kada je u pitanju primjena Vašingtonskog sporazuma i posebno naglašava da se negde u tom dokumentu izjednačavaju nestala i raseljena lica. I kako gledate ove optužbe opozicije, kako i na koji način to može uticati na dalju saradnju i borbu, da kažem tako, ka normalizaciji odnosa Beograda i Prištine? Samo kratko, molim vas. On kujtojče të partit politike kanë qëndrimet e tyre politike dhe natyrisht se tila duhet të respektojnë. Konsideroj që qeveria Republikës Kosovës ka qenë transparente sa i përket edhe takimit të Washingtonit por edhe të Bruxellit, ashtë sa mund këtë transparencë nga këto procese të jarë zakonisht të ndihshme. Në anën tjetër, ne përflasim për përpjekjet për me mbrojt nga politizimi këtë çështje dhe nuk do doja prandaj që të hymë tash në çështje politike të komentojmë të tjertë. Natyresht, ne si mekanizma zbatus në teren, si grupën nu, si mekanizmi i veprimit të drejt për drejt, jemi të gatshëm që për çdo gjë që arrijet pajtueshmëri, dhe unë besoj që ka nevojë për një pajtueshmëri, cila do qoftë ajo, ka nevojë për një pajtueshmëri, që ne të veprojmë në teren pa pengushëm, pa ndikushëm me qëllim të zgjidhjes përfundimtare të çështjes së personave të zhdukur dhe kësisoj ta mbyllim një nga plagët më të rënda të trashëgimisë së luftës. Hvala puno, gospodine Odaloviću. Da li je prema vašem mišljenju sveobuhvatni sporazum između Prištine i Beograda moguć bez konsenzusa oko pitanja nestalih lica? U kojoj meri negde treba izvršiti pritisak na ključne faktore u procesu normalizacije da bi uopšte došli do takvog rešenja? Pa, ono što je gospodin Makoli i meni ostavljeno, što bi rekli, taj možda jedan od najtežih problema je nešto što u svakom slučaju mora da ima određene rezultate. To je zahtev prema nama i iz Vašingtona, iz Brisela, i Londona, i iz Beograda, iz Prištine, od porodica Albanaca, porodica Srba. Mi smo svesni toga. Svesni smo težine, kompleksnosti ovoga problema i ono što je i kroz ovu emisiju se čulo, to je da moramo da imamo jednu, hajde da kažem, mogućnost da sa više informacija i nekom dinamikom koja bi bila mnogo brža i bolja nego što je bila do sada, razrešimo što je moguće više slučajeva nestalih lica. Ono što je važno istaći, ovo je veoma važno za ukupnu stabilizaciju stanja. Znači, ova problematika je najosjetljivija. Ona je, uslovno da kažem, živa. Jer nestala lica i njihova nerasvetljena sudbina je živo. Živo zato što to porodice prvo njihove ne daju da to ne bude više živo, da jednostavno oni svojim zahtevima i pritiscima koji su opravdani, koji im pripadaju, vrše na deo radne grupe Prištine, Beograda, veliki pritisak da se što je moguće više odgovora da. Tako da, kada je u pitanju i Vašingtonski sporazum, koji moram da istaknem, znate, zašto su ovo veliki problemi? Zato što je veliki problem prepoznat u tome da na početku, znači, prema evidenciji Međunarodnog komiteta Crvenog krsta je bilo 6057, ako se ne varam, ukupno evidentiranih slučajeva nestalih lica. Danas smo na 1638. 75% ukupnih slučajeva je kroz razne faze od nestanka do danas razrešeno. Ali ovaj nerazrešen deo je ogroman. Znači, ogroman je, to je veliki broj porodica. Isto tako kada se pominju raseljena lica, UNHCR je sa svojim podatkom izišao da oko 220.000. Znači, to su problemi koji su veliki, živi problemi. I raseljena lica su živa. Ona negde i dalje neko bi se možda i vratio, neko bi, ali to sada da ja ne ulazim, to nije izvorno deo onoga čime se mi kroz naš mehanizam bavimo. Ali u svakom slučaju, taj
kakav god da bude dokument koji će se u nekom trenutku na najvišem nivou potpisati, on mora da ima u sebi određene odgovore na ova pitanja, jer znate, on ne sme da bude tehničkog karaktera, ne sme da bude da zaobiđe sudbine Srba, Albanaca, njihovih porodica, njihove imovine i tako dalje. Sad ja ne nabrajam šta on mora da ima prethodno. I zato je i Briselski sporazum 2013. godine koji je potpisan, on je bio prve u startu u funkciji rešavanja otvorenih pitanja koja dodiruju i Albance i Srbe od slobode kretanja, pa da ne nabrajam šta je sve sadržao ovaj takav dokument, do informiranja zajednice srpskih opština i policije, pravosuđa, izbora, matičnih knjiga, diploma i sad, mislim, rešavanje... U takvom slučaju pitanja, trebalo bi da se tiče znači, normalizacije odnosa. Tako je, znači to su pitanja koja u svakom slučaju moraju biti razrešena da bi se u nekom trenutku negde reklo da su ta teška, otvorena pitanja koja su u stvari najveća smetnja jednoj normalizaciji i stabilizaciji ukupnih odnosa razrešena. Tog trenutka se može sjesti razgovarati kakav će to dokument da bude koji će urediti naše buduće odnose. Ali dok god imamo ove probleme, ovako teške, nerešene, jedne ili s druge strane, imaju Albanci svoje zahteve i svoje probleme koje ističu kada su u pitanju zahtjevi ka Beogradu, između ostalog pominju se penzije, sad da ja ne nabrajam šta su sve to problemi. Ali to mora biti deo nekih naših zajedničkih aktivnosti. Ovaj mehanizam radne grupe se pokazao kao jedini održivi mehanizam koji u dobroj meri, koliko god je to teško, bilo kogo od ovih pitanja izvući politiku zbog mehanizma je koliko toliko se zaštitio od uticaja politike i ovako medijatorstvo poput Međunarodnog komiteta Crvenog krsta ili nekih je neophodno. To medijator je u Briselu, medijator je verovatno neko koji u Vašingtonu prati kompletno ovu implementaciju, Međunarodna komisija za nestala lica je medijator vezano za londonski potpisani dokument, znači postoje mehanizmi, postoje prepoznate institucije koje nose deo odgovornosti, a mi smo neko ko traži od njih pomoć, evo između ostalog i u ovome, jer nemamo da zaboravimo, znači nestanci na prostoru Kosova i Metohije, bilo ih do 24. marta 1999. godine, do proglašenja ratnog stanja. Onda su bili nestanci stradanja u periodu 24. mart, 12. jun. Ja bih morala ovde da vas kratim, gospodine Odaloviću, jer moramo da ispoštujemo termin, ja se izvinjavam. Mi smo pitali upravo ovo što vi govorite, negde potkrepit će vašu tvrdnju, ova anketa, mi smo pitali i svoje gledalce na društvenoj mreži Facebook da li će pronalaženje identifikacije nestalih osoba pozitivno uticati na odnos Prištine i Beograda i upravo rezultati koje smo dobili govore ono što ste vi sada rekli. 71,4% onih koji su učestvovali u našoj anketi smatra da dalo je pozitivan odgovor i smatra da će pronalaženje nestalih identifikacija nestalih osoba uticati pozitivno, dok svega 28,6% njih ne misli da će to bitno uticati. Ono što mene zanima, gospođo Žanić, negde došli smo do pred sam kraj emisije, ja se izvinjam, malo sam vas zapostavila, ali ono što negde vi ste u Beogradu, pratite srpske medije, ne znam koliko pratite kosovske medije, ali pitanje za vas je koliko se negde prostora u srpskim medijima, u medijima na srpskom jeziku u centralnoj Srbiji posvećuje kosovskim Albancima nestalim. Da li se uopšte posvećuje medijski prostor ovoj temi? Medijski prostor najviše posvećen ovoj temi kada se otkrije lokalitet neke nove masovne grobnice, što je naravno i opravdano jer to jeste vest da se na teritoriji Srbije pronađe masovna grobnica sa posmrtnim ostacima. Tačno je, u medijima se uvek navede da se radi o posmrtnim ostacima odnosno kosovskih Albanaca, ali onda tu uvek postoji ta neka polemika da li su to bili pripadnici OVK, da li su civili, da li nisu civili, što je naravno potpuno treba da bude u drugom
u drugom planu, zato što većina jesu bili civili, svi znamo u Batajnici je pronađena i trudnica i dete od 2 godine i igračke sa decom, tako da o tome ne treba ni dalje da polemišemo. Međutim, kada je gospodin Odalović izašao u javnosti i kada je rekao da je pronađen novi lokalitet, odnosno da je na lokalitetu su pronađeni posmrtni ostaci i da će početi ekshumacija, mene jesu novinari zvali da komentarišem tu vest. Međutim, onda posle par dana je to malo u javnosti zamrlo, sve do onog trenutka dok predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nije izašao u javnost i naravno politizovao ovo pitanje sa svojom konstatacijom da će onda ide u Đakovicu nešto sam da kopa. Tada onda opet dolazimo do domena politike. Dakle, odgovoran političar i svaka odgovorna vlast koji zaista želi da reši fundamentalno ovo pitanje mora da izađe u javnosti da kaže da pronađena je nova masovna grobnica, indicije je da se radi o kosovskim Albancima, što pre ćemo da izvršimo ekshumaciju, identifikaciju, da se posmrtni ostaci predaju porodicama, da ih dostojanstveno sahrane, ali i da otkrijemo ko je te ljude dovezao na teritoriju Srbije i sakrio ih na tajnu lokaciju, a pre toga ko je odgovoran za ubistva tih ljudi. Dakle, bez toga mi ne možemo da govorimo o nekoj iskrenoj posvećenosti rešavanju ovih pitanja. Sve je to lepo što je u strateškim dokumentima pitanje nestalih adresirano, ali valjda fundamentalno treba da se pronalaze lokacije, da se rade ekshumacije, identifikacije, a posle i procesuiranje. To je ono što je ključno, a ne mi da samo da se na nivou mi se razumemo, mi lepo sarađujemo, i ostalo. Naravno, regionalna saradnja je neophodna, potrebna, mora da se unapređuje, mora da se jača, ali zna se koji je fundamentalni posao, to je da se traže nove lokacije i da se odgovorni procesuiraju. Jedino tada može da se dostigne pravda. Nije pravda da mi sedimo na sastanku, niti ovde da raspravljamo o pitanju nestalih. Nestali moraju da se traže, moraju da se predaju posmrtni ostaci i da se odgovorni kazne. To je pitanje svih pitanja i osnova svih osnova. Hvala puno. Gospodine Makoli, samo kratko za kraj. Vidim da želite nešto da kažete, ali pre nego što kažete to što želite, da li se u kosovskim medijima spominju nestali Srbi i koliko često? Pošto vrteć na kodrt opinionit përgjeqen të medjave, qofshin ato të shkruara, qofshin elektronike, naturisht që qështja personave të zhdu kur zë një vend meritor, pa i daluar përtuaj se asë një herë në përkatësi jetnike, për kundër faktit që pashtu përmendet në shumicën për shkak të lokacioneve nga kandull që shumica nga të zhdu kurit janë shqiptarë. Ndërkash për të ndërlidhë me zonën, kam parasysh që... Samo budite koncizni i kratki, molim vas, pošto smo probili termin, izvolite. Krejtë kësaj mbyllet, jo vetëm gjetja, identifikimi tyre, por në përfundim edhe drejtësia, që të morin dënimin e merituar gjitha ta të cilët janë bërë. Por, për neve si mekanizëm, kemi përgjërsim në gjetjen dhe identifikimin e personave të zhdukur, ndërka që në asë një moment nuk do të ndërhyjmë autoriteteve të drejtësisë, sepse nuk e kemi asa të drejtë që të veprojnë në drejtim të gjykimit të atyre që kanë kryer krimet. Natyrisht, ne do të inkurajojmë pjesën e drejtësisë që të kryejnë punën e vetë, nëse ata nuk e kryejnë punën e tyre që të dënojnë ata të cilët kanë marrë pjesë në këto krime, atëherë mendoj që është qoftë edhe gjetja atyre është gjysmake, po që se nuk do të ketë drejtësi në fund të këtij procesi. Hvala, gospodine Odalović, kratko za kraj, hteli ste ne? Da, vrlo kratko, znači, tri rečenice. Jedna se tiče onoga vezano za izjavu predsjednika Republike Srbije. On jednog trenutka, naravno, nije to pomenuo u kontekstu da
to bude shvaćeno kao nespremnost države da se sa ovim problemom suoči. On je očekuje da i druga strana na identičan način postupa i njegov zahtev da se isto to radi i na prostoru Kosova i Metohije je opravdan iz razloga što smo mi predali zahteve s konkretnim lokacijama koje, evo gospodin Maholi je pomenuo da ćemo ih proveriti zajedno, jer pritisak je i na predsjednike i na sve nas i od porodica Srba koji jednostavno traže i tu vrstu rezultata jer vi radite ovo, ali dobro, ja nisam zato da se bilo kakav reciprocitet na takav način postavlja, da se uslovljava bilo šta, ali ne bi mogli ništa od ovoga da uradimo da nemamo podršku državnih organa. Ovde policije i tužilaštvo su radili istragu. Znači, prosto da je neko hteo u Srbiji sa nivoa vlasti da ovo blokira, mogu da blokira ceo ovaj proces. Ovo su radili istražni organi i komisija koja je vladino telo, odnosno radna grupa koja je takođe vladino telo. Druga stvar koju želim samo da, mislim da je jedan od pravaca za procesuiranje i odgovornost onih za koji su počinili zločine, da se nađe mehanizam saradnje između tužilaštva za ratne zločine Beograda i Prištine. Jer najveći broj onih koji su odgovorni za zločine nad počinjenje zločine nad kosovskim Albancima je negdje nedostupan Prištini. Kao što su oni koji su počinili zločine nad Srbima i kidnapovali one ljude koje mi danas tražimo, je na teritoriji Prištine, odnosno prostora Kosova i Metohije. Tako da taj mehanizam fali. Koliko će specijalizovana tužilaštva kroz ove istrage da daju odgovora, ne bih želeo ni da im otežavam, ali u svakom slučaju očekujemo i tamo nekih rezultata. I poslednje je vezano za to koliko se medijski šta. Ja na svaki dan nestalih, znači kada govorim za dan nestalih, međunarodni dan nestalih, prva moja rečenica je svim medijima koja dođu, ja bih voleo da o ovome u ovolikom broju i sa ovolikom pažnjom dolazite mnogo češće nego jednom godišnje. To je ovo što želim da vam kažem. Cenim da ova tema mora da bude mnogo više u javnosti, ne samo kada se Kiževak ili neka druga lokacija sutra bude identifikovala. To nam je između ostalog podrška, jer kada u mediji ove priče i ove teme i ljudske sudbine otvore, očekujemo da će se probuditi savest, svest ljudi, onih koji imaju informacije koje danas drže i ćute. Ono što je dobar mehanizam i kojim mi upravljamo, to je da izvor informacija je taj iz bilo kog izvora, na bilo koji način. Meni, gospodinu Makoliju, treba neko će nacrtati skicu i reći ispod te kruške na 20 metara odatle nalazi se grobnica. Znači, prosto da budemo vrlo pošteni, nama nismo mi istražni organi da bi sad neko strepio od razgovora s nama, informacija koju podeli s nama, da će on biti neko ko će biti na bilo koji način procesuiran. Ne, to neka rade drugi organi, na nama je da pronađemo lokacije i izvršimo ekshumacije, identifikujemo i predamo porodicama i probamo da relaksiramo ovu problematiku koja je izuzetno, izuzetno složena i teška. Hvala vam puno što ste govorili za večerašnji sporazum. Ovo je jako obimna tema, jako osetljiva tema i tema o kojoj možemo govoriti mnogo duže nego što nam termin emisije dozvoljava. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste nam ukazali poverenje i bili i večeras uz emisiju Sporazum. Vidimo se za nedelju dana, a do tada pratite nas na društvenim mrežama i našem YouTube kanalu. Pišite nam, recite koja je to tema o kojoj želite da slušate u našoj emisiji, koji su gosti koje biste želeli da vidite i svakako šaljite nam svoje komentare. Prijatno večer.